Energetika neprestano prati savremene tehnološke i ekološke trendove. Savremena dostignuća iz oblasti zaštite životne sredine usklađena su sa novim zakonskim regulativama ove oblasti. Proizvodna postrojenja energetike koja eksploatišu ugalj su najveći emiteri gasova koji stvaraju efekat staklene bašte. Kako bi se zaštitila životna sredina, urađen je novi projekat postrojenja oslonjen na prirodni gas. Energetika svakako prati savremene trendove i ne čekajući nikakve nove zakonske okvire, već je se pristupilo substituciji postojećih postrojenja na ugalj, koji zapravo su i najveći emiteri gasova koji stvaraju efekat staklene bašte, postrojenjima na prirodni gas. Projekat je prošle godine već urađen, a očekuje se da će se ove godine pristupiti konkretnoj realizaciji. U energetici smatraju da bi država pod hitno svojom regulativom trebalo da obustavi proizvodnju mazuta sa velikim sadržajem sumpora. Energetika također smatra da država treba što pre da obustavi proizvodnju mazuta sa visokim sadržajem sumpora, odnosno da naloži nisu proizvodnju isključivo nisko sumpornog mazuta, jer prema saznanjima koje imamo da se jedino se još u Srbiji proizvodi mazut sa ovakvim sadržajem sumpora. Mnogi građani koji žive u blizini kragujevačkih toplana tokom zime uočavali su gust crni dim. Razloga za zabrinutost nema. Kako navode u energetici, dva puta godišnje u saradnji sa Institutom za javno zdravlje obavljaju merenje dimnih gasova i praškastih materija. Zvanični izveštaji potvrđuju da zagađenja nije bilo osim prekoračenja parametara kada je reč o količini čađi i to dva dana tokom decembra. Moram da napomenem da kotlovi energetike ne produkuju čađ, već da je ona proizvod lokalnih individualnih ložišta kojih u Kragujevcu ima preko 40.000, kao i veoma zgusnutog saobraćaja, a time su najugroženije, da kažem, i najniže tačke grada, naselje Pirvara i delovi oko autobuske stanice. Znači, nikakvog mesta priči nema da je energetika ta koja je najveći zagađivač vazduha u Kragujevcu. Elektrofilterska postrojenja u energetici se redovno održavaju i remontuju po tehničkim uputstvima. Efikasnost tih postrojenja je preko 90% izdvajanja čestica i dimnih gasova. Pri svakom zastoju u radu kotlova vrši se provera najvitalnijih delova elektrofiltera, a svaki eventualni nedostatak se otklanja.